Srpski član predsjedništva, predsjednik i vlada Srpske i u buduće treba da igraju kao jedan tim, rekla je u emisiji naše televizije Srpska bira Željka Cvijanović. Kaže, Bosna i Hercegovina je složena državna zajednica, suočena sa izazovima i potrebni su oni koji mogu da iznesu taj teret. Dijalog sa svima u okruženju, regionu i Evropi, integrisanje BiH u Otvoreni Balkan, programi za koji se zalaže i Nenad Nešić. U debatu na RTS-u nije došao Mirko Šarović, iako je pozivan. Strateško opredeljenje treba da bude ekonomska integracija u regionu, rekla je Željka Cvijanović u našoj debatnoj emisiji Srpska bira. Srpski član predsjedništva smatra trebalo bi da slijedi program Republike Srpske, a to je dobra regionalna saradnja i dobri odnosi sa zemljama u okruženju. Šansa je Otvoreni Balkan. I mislim da je krajnje vrijeme da BiH uhvati korak, da tako kažem, sa onima koji su se našli unutra, ali će to značiti mnoge benefite za naše privrednike, konačno za turiste, za građane, za sve nas. Saglasan i Nenad Nešić posjeća da je na sajmu organizovanom u okviru Otvorenog Balkana susretao privrednike iz regiona koji ne pričaju o politici, već su zainteresovani za ulaganje u Republici Srpskoj. Nešić podržava neutralnost Srpske i BiH u međunarodnim odnosima. Nama trebaju prijatelji i na istoku i na zapadu. Ne možemo mi se odreći Evropske unije, a isto tako ne možemo odreći ni Rusije. Mi moramo da vodimo neutralnu politiku. U debatnoj emisiji naše televizije trebalo je da učestvuje i Mirko Šarović. Kaže da nije bio upoznat. Pa moram priznati da ja i ne znam za tu debatu. Moram priznati, ja apsolutno nisam u tom smislu, nisam uopšte u toku toliko o njihovom insistiranju da eventualno budem na tom delu. Ja od vas čujem da za taj duel. Pitanje je da li bi se i odazvao. Ne želim uopšte za tim duelom, ali svoju neku konačnu odluku vjerovatno bi donio da se o tome povela diskusija kako ćemo na koji način da učestvujemo u toj debati, po kojim principima, kako, koji je vid te debate. A sa principima i konceptom emisije Šarović se mogao upoznati u nekoliko pisanih poziva koji su mu poslati sa RTS-a i to mnogo ranije. Čak je Jelena Trivić znala za poziv pa je na društvenim mrežama tvrdila da Šarović neće doći. Javnost obavještavam da ni ja ni gospodin Šarović nemamo namjeru učestvovati u bilo kakvim TV duelima koje organizuje RTS niti druge režimske televizije. Isti stav ima i Nebojša Vukanović. Podsjećamo da je Trivićevu demantovao Vukanović. Zovite, evo ja ću doći u ime opozicije. Ako želite duel, ja sam spreman doći sam, a vi skupite tamo koga god želite. Nedolazak u debate na javnom servisu loša je poruka političara građanima, smatra univerzitetski profesor Drago Vuković, a koja je i politička strategija također kaže nije dobra. Moguće da se kandidati plaše nekih sučeljavanja, dakle ukrštanje nekih argumenata, nekih neprijatnih pitanja jednih od strane drugih. I to je jedan od razloga zašto ih nema. Da je Šarović pozivan, govori izjava političke stranke na čijem je čelu za portal Mondo, u kojoj su tada potvrdili da su dobili poziv RTS-a, ali kako su naveli da do septembra ima vremena.